أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: svi poslanici su došli da uspostave tevhid, to jeste Božje jedinstvo, i ovo su prenijeli učenje na svoje ljude, narode. Kako god, nažalost, mnogi ljudi poslije nekog vremena su napustili to vjerovanje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je donio istu poruku i želio je da proširi istu misiju, to jeste da proširi Allahov tevhid na svoje sljedbenike. Status časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je vrlo specifičan. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da svojim narodu da prihvatite taj tevhid, on je dobio to učenje od Allaha dželešanuhu, i kada je rekao da ljudi samo obožavaju jednog Boga, donio je također dokaze u vezi toga. Objasnio je zle stvari u vezi širka, i također je to prenio da ljudi imaju averziju prema tome, da ne vole širk. Zbog toga što je Allah dželešanuhu njemu objasnio i dao takvo učenje, da je on prenio to učenje vrlo detaljno na svoje sljedbenike, da poslije toga ljudi su postali vrlo negativni prema širku, to nisu voljeli, i to je ostavilo takav utisak na njegove sljedbenike, zbog toga što sve njegove riječi i djela koje je radio su zaista bile refleksije tog učenja. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to sve praktikovao šta je njemu Allah dželešanuhu objavljivao. On je bio vrlo zabrinut zato što su prijašnje nacije od prijašnjih poslanika okrenule njihove mezare u mjesta obožavanja, i mnogo se bojao da njegov umet to ne uradi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zaista se od toga ogradio i zaštitio da ikada ga iko smatra ravnim gospodaru. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio svom umetu da njega ne učine time čime će oni da pripisuju širk Allahu dželešanuhu, da nikada se nikome ne okreću osim Allahu dželešanuhu. U prijašnjim hudbama sam govorio u vezi njegove ljubavi i obožavanja Allaha dželešanuhu, i sve što sam naveo iz života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, svako djelo je nam dalo uputu prema tevhidu, i preko ovih uputa možemo vidjeti kakvu je on imao
तौहीद की तरफ ही रहनुमाई करता है। učenje u vezi Allahovog या इसमें jedinstva. S jedne strane, आपकी तौहीद की ovo सच्चाई nam के लिए pokazuje एक njegov जोश नजर आता है visoki, znači उसकी status तरफ da बुलाता है uspostavi teuhid. Od malog ये जहाँ djetinjstva Allah Đelešanhu je ovo आपकी तौहीद की usadio u तरफ के लिए njega. Ali također आला तरीन mi मुकाम preko एक हासिल करता है ovoga poslije बचपन से ही shvatamo अल्लाह ताला učenje ने koje je अपने znači Allah Đelešanhu objavio वहाँ poslaniku sallallahu alejhi ve अल्लाह ताला की sellem. तरफ ही तालीम U časnom Kur'anu smo पहली podučavani na तालीम razne načine u vezi tevhida. Znači, Allah इससे Đelešanuhu भी u Al-Anbiya हमें e, इसकी spominje गहराई का इल्म होता है prijevod toga कुरान ajeta, करीम mi nismo poslani और jednog poslanika prije मुख्तलिफ tebe आयातों से bez हमें poruke da nema drugog तौहीद की Boga तालीम osim दी गई है Allaha i da se जैसे on अल्लाह samo ताला treba सूरह obožavati. अंबिया में फरमाता है I metoda obožavanja časnog poslanika मा sallallahu alejhi ve sellem अरसलना मिन क़ब्लिका i njegovo मिन učenje u रसूलिन vezi toga se ne može ni u इल्ला jednoj नूही drugoj इलैहि religiji अन्नहु ला znači इलाहा इल्लल्लाहु naći. फ़अबुदून I onda također u časnom तौहीद Kur'anu की Allah शरीयत इस्लामी Đelešanuhu में kaže prijevod अगर हम उसकी reci तरफ वही करते रहें तो यकीनन ऐसे वाक़ई zaista mi je naređeno da ये obožavam सारी ही इबादतें Allaha i da budem iskren u njegovoj तो फिर religiji. इस Kada बात की जो istiniti अफसोस है musliman ovo pročita, onda će और जिसमें također da तौहीद posvjedoči के मुकाम da mora का iskreno अहाता da करते हुए obožava Allaha Đelešanuhu i da किसी दूसरे uspostavi मखलूक Allahov tevhid इसका i मुशाहिदा da करना चाहिए znači slijedi časnog फिर अल्लाह poslanika फरमाता है कुल sallallahu alejhi ve sellem, कुल taj znači model इन्नी koji nam je on अमालकुम donio kroz मुस्तकीम naređenja iz časnog Kur'ana. मुशाहिदा Ako कि मुझे हुक्म uz दिया गया है ovo znači कि uz अल्लाह की इबादत tevhid उसी के लिए mi दीन को खालिस करके povećamo načine svog उसकी इबादत की obožavanja, तमाम onda शराइत možemo के donijeti फर्ज revoluciju. U drugom slučaju samo će to biti ऊपर riječi. अल्लाह ताला की Allah Đelešanuhu u časnom और दीन Kur'anu को kaže, खालिस कैसे करना है prijevod, कोशिश करनी है i obožavajte और इस Allaha i मकसद पर ne चलना है pripisujte mu जो आ ništa हज़रत ravno. Na सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम drugom ने mjestu Allah इस Đelešanuhu ऐलान के ज़रिए कायम kaže, फरमाया prijevod, आयत माशी में हुक्म दिया i vaš और Allah je हम jedan, Allah खालिस nema तौहीद के drugog क़याम से Boga osim njega, अपनी on je इबादतों के ज़रिए इंसान milostivi, को एक najuzvišeniji. इनकलाब Onda नसीब pred होगा kraj časnog जो हमें Kur'ana Allah uspostavlja किसी svoje वाहिद की jedinstvo तरफ बुलाता है kroz जहाँ पर दीन suru फिर अल्लाह ताला Kul फरमाता है huvallahu ahad, वअबुदुल्लाह वला Allahu तुशरिकू samad, बिही lem yelid, शैअन velem yulad, velem yakun अल्लाह की lahu इबादत करो kufuwan ahad. और किसी चीज़ को Prijevod, शिरक मत करो reci, on je Allah jedan, एक और Allah आयत je में फरमाता है utočište svemu, व nije इलाहुकुम rodio i इलाहुन rođen nije i nikomu ला ravan इलाहा nije. इल्ला हुवल रहमानुर रहीम I ovdje Allah Đelešanuhu nam uspostavlja फरमाया ये znači माबूद है dokaz कोई u और bilo मेरे अलावा kakvom, उसकी protiv bilo kakvog znači širka da i rekao je ovo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, dani ovu poruku svijetu. अल्लाह ताला Kada की इबादत znači करने का njegovi हुक्म sljedbenici देता है ovo čitaju, mi znači वअब्दुल्लाह imamo dužnost da वला तुशरिकू širimo ovo बिही iz ove शैअन sure. वलम यूलद I naravna stvar, वलम kroz यकुन लहू mnoge ajete iz कुफुवन časnog Kur'ana moramo da और कह दे pokažemo कि खुदा svijetu एक da है Allah Đelešanhu je मजहब एक है samo jedan i nema ना उसको nikakvih शरीक potreba और i ना वो sve चाहिए ostalo znači उसकी ovisi कोई o njemu. उसका कभी Niti कोई je हिस्सा नहीं čiji हुआ otac, niti je čiji sin, अल्लाह niti ताला ने ima हर किस्म के jednakog. शिरक Ovo je znači के रास्ते साफ किए takvo izlaganje मोहम्मद da सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम jednostavno से फरमाया protiv svake religije इसका stoji ऐलान दुनिया में कर दो vrlo बस जब आप मरने visoko. वाले भी ये पढ़ें तो हमारा भी फ़र्ज़ है कि इस खालिस तौहीद का ऐलान करें इसका इस सूरत में ऐलान किया गया है I दूसरी ovo दुनिया में बिल्कुल učenje नहीं zaista nam और pomaže फिर da इसे दुनिया में postignemo bliskost बताएं Allaha कि Đelešanuhu. अल्लाह ताला ही I इलाह है zaista और हर चीज़ से najveći एहतियात करें stepen ovog क्योंकि हर učenja je चीज़ के naš časni मुताबिक poslanik ज़रूर चलना चाहिए Muhammed Mustafa बेशक sallallahu alaihi ve और इससे फिर sellem. कोई भी Svaki कोई njegov dan i trenutak je ये proveden ऐसा ऐलान da है uspostavi जो ovaj हर गलत tevhid.
Od samog djetinjstva, već sam ovo spomenuo, on je praktikovao onaj čisti tevhid. Ovo su samo nekoliko primjera koje sam dao iz časnog Kur'ana, ali časni Kur'an je pun ovakvih poruka. Sada ću da spomenem iz života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od djetinjstva do poslanstva, do kraja njegovog života, kako je uvijek se trudio da uspostavi Allahovo jedinstvo. Priroda časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila tako čista da svaki atom njegovog bića je bio znači predan Allahu dželešanuhu, i prije poslanstva on nije znači volio ništa u vezi širka. Imen prenosi da Duana je bio znači idol koji su Kurešije mnogo obožavali. Ona kaže, išli bi tu, žrtve bi prinosili i onda bi išli radili taj itekaf. Ebu Talib je također išao sa svojim ljudima tu i želio je da vodi i poslanika sallallahu alejhi ve sellem tu, ali bi on uvijek odbijao da ide. Ali jednom su Ebu Talib i njegove znači tetke bili su znači kao ljuti na njega i rekli su: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, šta ti hoćeš, ti se ne pridružuješ svom narodu u festivalu. I kada su znači njegove tetke to insistirale, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo s njima i brzo se vratio i rekao je: vidio sam tu vrlo čudne stvari. One su rekle: šejtan ne može napasti osobu koja je bogobojazna. Šta si vidio? Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kad sam god krenuo prema tom idolu, jedna osoba u bijelom bi kao uzvikivala i rekla: o Muhammede, ne primiči se tom idolu. Poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije prisustvovao ovim festivalima idolopoklonika i Allah dželešanuhu ga je uvijek znači zaštitio od ovakvih stvari. Ovo je znači bilo prije njegovog poslanstva. Dok je putovao sa svojim amidžom Ebu Talibom prema Siriji, sastali se sa nekim kršćanskim popom i na pitanja od toga popa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nemoj mene ništa pitati u vezi Lata i Uzeja, tako mi Boga, nema ništa šta ja znači više mrzim od njih. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao u Siriju sa karavanom od Hatidže radijallahu anha, i on je znači prodao to i onda je kupio druge stvari. U toku tog putovanja poslanik i još neka druga osoba su imali neku problem. Taj čovjek je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: zakuni se Latom i Uzom da nešto. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada je rekao: ja nikad se u životu nisam zakleo u te idole i kad prolazim kraj njih ne gledam u njih, okrenem glavu od njih. Znači, drugim riječima, ti me pitaš da se time kunem, kako da to uradim?
I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što sam spomenuo ranije, išao je u pećinu Hira zbog toga tevhida upravo. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib radijallahu anhu ovo opisuje da je pećina Hira na planini Hira otprilike 3 milje od znači grada Džebeli Nur se sad zove. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nikad nije volio idole i bio je vrlo znači zabrinut za one koji se mole tim idolima. Znači nije samo bio zabrinut radi sebe, već radi drugih. I on bi znači se često odmicao od ljudi i išao u tu pećinu da se moli. Kad je imao 40 godina, Džibril mu se javio i znači dao mu objavu gdje ga je Allah dželešanuhu znači učinio poslanikom. Prvom tom objavom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zvao ljude da vjeruju u jednog Boga i da znači se klone tih idola. Na početku poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije otvoreno zvao. Iz početka je znači privatno bliskim sebi pričao u vezi toga. Obećan Mesija alejhi selam kaže: naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najveći reformator. Nijedan drugi poslanik ne može se znači usporediti sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. On je znači mrak pretvorio u svjetlo. I on je znači odbacio i očistio širk i vratio jedinstvo Allahovo. Dalje kaže ne samo to, ali su oni znači postigli najveće stepene vjere, iskrenosti, ispravnosti, ubijeđenosti. Nigdje drugo u svijetu se ovo nije moglo vidjeti. Nijedan drugi poslanik nije postigao kao što je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Najveći argument je u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je on došao kada je tolika tama svijetom vladala i on nije znači umro dok stotinama hiljada ljudi nije znači prihvatilo Allahovo jedinstvo i bili na pravom putu. Obećan Mesija alejhi selam dalje kaže: nijedan osim časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije mogao donijeti ovu reformu. On je znači naučio ljudske kvalitete ljudi koji su se ponašali kao zvijeri i on je znači naučio civilizaciji. I onda kada su postali civilizovani ljudi, onda su postali pravi vjernici. Znači dao im je te duhovne kvalitete i oni su znači postali vrlo bliski Allahu. Prije toga su se ubijali i svašta radili, ali poslije znači u islamu su prošli kroz sve poteškoće radi Allaha dželešanuhu i znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio drugi Adem koji je uspostavio dobra djela na ovom. Radije bio je pravi znači Adem koji je znači uspostavio dobrotu na ovom svijetu i uopšte ništa nije izostavio. Njegovo znači poslanstvo i nije to samo da je on znači zadnji sa šerijetom, već sve kvalitete u njemu su svi poslanika usavršene. Na drugom mjestu obećani Mesija kaže: neka mnoga hvala pripada tebi Allahu dželešanuhu
koji si nam dao sve, znači i spasio si nas jer si slao, znači, svoje knjige nama i mi donosimo salavate na Hazreti Muhammed Mustafu i na njegove, znači, ashabe i porodicu, i kroz njega si uputio cijeli svijet. On je bio učitelj koji je vratio ljude na pravi put. On je bio taj koji je zaista bio milostivi i koji je odklonio ljude od širka i od idola. On je svjetlo, on je taj koji je osvijetlio svijet sa tevhidom, svjetlom tevhida, i uputio ljude prema putu bogobojaznosti. On je naše čudo koje je nas okrenulo prema tebi i on je prošao kroz mnoge poteškoće koji je prošao kroz svašta, ali je bio toliko hrabar, bio je toliko jednostavan, uvijek se, znači, molio Allahu dželešanuhu sa potpunom skrušenošću. On je, znači, potpuno vjerovao u Allahovo jedinstvo i ništa mu drugo nije bilo važno osim Allahovog veličanstva. I on je, znači, taj koji je donio Allahovo znanje svim nacijama i izbrisao sve pogreške koje su bile prisutne. Na drugom mjestu obećani Mesija alejhi selam dalje piše: tevhid, najčistija forma, znači, toga ne može biti nađena ni u kojem naciji ljudima osim sljedbenicima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niti postoji ni jedna knjiga na ovom svijetu koja je, znači, uputila prema jednom istinitom Bogu kao časni Kur'an. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: ljudi iz svake religije su stvorili neke umjetne bogove za sebe, ali Bog muslimana je jedan jedini, čiji su atributi i dan danas isti. Žalosno je da neki sljedbenici, znači, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zaboravljaju istinski tevhid i nije prisutan među njima. Toliki trud i bol i upute poslanika sallallahu alejhi ve sellem su uložene da se uspostavi tevhid. Odbacujući, znači, istiniti tevhid, ljudi oduzimaju od atributa Allaha dželešanuhu. I, znači, dužnost onih koji, znači, tvrde da slijede istinitog slugu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jest obećanog Mesiju, jeste da moraju da sebe promijene i moraju da, znači, uspostave ovaj tevhid. Ovo je mjesec, znači, Ramazana, mjesec gdje se obožava i moramo da mnogo se molimo u vezi ovoga. Ako mi tvrdimo da imamo ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, onda moramo dati sve od sebe da uspostavimo tevhid. Prema Allahovom naređenju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prošao kroz toliko poteškoća da uspostavi tevhid. Govoreći o ovome, Hazret Muslim Maud radijallahu anhu kaže: u časnom Kur'anu Allah dželešanu kaže: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem,
upozori ljude u svakom, znači, kutku svijeta, prvo svoju rodbinu, zbog toga što dužnost prema njima su dvostruke. Jedno, znači, oni će nestati, drugo, oni su ti rodbina i njihovi, znači, predci su prema tebi se ophodili dobro. Ima poslovica koja kaže sadaka ili dobrota potiče ili počinje iz kuće. To jeste sadaka ili dobrota u svojoj kući se započne. I onda sve savjeti i sve treba da počne od svoje kuće. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zaista ovo ispunio. I stajao je na Safi uzbrdici i onda bi pozvao različita plemena, prvo Ali Galeb, i oni su došli ispred njega. Onda je Ebu Leheb tad rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pleme Ali Galeb je stiglo, šta imaš da nam kažeš? Kako god, poslanik nije se, znači, obratio pažnju na njega, pa je pozvao pleme Loi. Opet je Ebu Leheb rekao, ovo pleme je stiglo, reci šta želiš da nam kažeš. I dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije obraćao pažnju na njega. Onda je pozvao Ali Murra pleme, onda Ali Kilab, Ali Kusejb, dok svi ljudi se nisu okupili i onda koji nisu, znači, mogli da dođu, poslali bi nekoga kao predstavnika da znaju zašto su bili pozvati. Kad su sva plemena, uključujući i Kurejšije, znači, došli, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem im se obratio, rekavši, recite mi da vam kažem da iza ovog brda stoji ogromna armija koja želi da vas napadne, da li bi mi vjerovali? Oni su rekli, da, zaista bi ti vjerovali. Mi smo te uvijek, znamo te kao iskrenog i istinitog. No, koliko zna kako izgleda to mjesto, to je, znači, pitati ih da mu povjeruju nešto što je nemoguće, jer u toj dolini iza tog brda su inače životinje pasle i nije moguće da se armija može tu sakriti. Ali na način na koji su oni njemu vjerovali, su jednostavno rekli, ako naše oči to ne mogu da vide, mi bi ti povjerovali, jer zaista njegovo istinitost je bila izvan bilo kakve njihove sumnje. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, onda me poslušajte, donosim vam vrlo važnu objavu ili oglas da sam ja, znači, postavljen od Allaha dželešanuhu kao poslanik, i ako želite da budete spašeni, onda me trebate da slijedite. Čim je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Ebu Leheb je uzviknuo, Bože sačuvaj, rekao je da nestane. Radi ovoga si nas okupio. Drugi su počeli da se ismijavaju i govore, i onda su se razišli. Iako ovo se desilo, ovo nije zaustavilo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da i dalje, znači, poziva ljude prema tavhidu. Kao što sam spomenuo, znači, počeli su mu se rugati. Opozicija je, znači, takva bila. Hazreti Mirza Bashir Ahmed, znači, sahib, prema historijskim dokazima ovo opisuje. Piše, njegova pozicija je bila
vrlo velika, to je bilo baš tamna era i naravna stvar dolaskom svjetla armije tame su bila velika znači opozicija i to se tako i desilo i prema znači usporedi svih drugih poslanika prije njega poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zaista imao ogromnu opoziciju. Prvo su znači Kurejšije bili veliki idolopoklonici i znači njihova ljubav prema tim idolima nisu mogli da čuju ni riječ protiv znači tih idola. Toliko su bili predani njima da su imali stotinama idola u Kabi i okretali bi se tim idolima za sve svoje potrebe. I znači kad je islam došao, glavni princip islama jeste znači tevhid, jedinstvo Allaha i da nikada znači ne možemo se pokloniti ničemu, drvetu, stijeni, bilo čemu osim njemu, gospodaru. I u Kur'anu kaže znači padnite na seždu ispred Allaha dželešanhu i na način na koji u časnom Kur'anu riječi opisuju idole su vrlo bile znači uvrijedljive Kurejšijama i znači te riječi su toliko uzburkale znači vatru u Kurejšijama da su željeli da znači izbrišu islam i znači naravna stvar oni su imali druge razloge, ali ovo je bio glavni znači zbog njihovih idola. I poslanik obećani Mesija kaže kad Allah pošalje poslanika i kad poslanici donesu poruku od Allaha koja je istinita, koja je progresivna, onda ti ljudi znači postanu neprijatelji prema tom poslaniku. Obećani Mesija alejhi selam kaže posebno ti neki vjerski njihove vođe uvijek pokažu najveću znači protivljenje protiv poslanika jer to je nešto što će uticati znači na njihovu zaradu i znači njihovi studenti i sledbenici znači ih napuštaju i pridružuju se znači nalaze kvalitete u ovim poslanicima i oni napuštaju znači njih. Onda ljudi znači shvataju da ona čast koja se davala tim njihovim vjerskim vođama i to da je oni znači da im to ne pripada. I zbog toga ljudi koji imaju dobro shvatanje okrenu se od njih i prihvate te poslanike i to su znači ljudi koji imaju vrlo dobro razmišljanje i onda znači kada ti vjerske vođe znači vide šta im se dešava, onda ti ljudi postanu vrlo neprijateljski nastrojeni prema poslanicima i zbog toga što ljudi vide zaista šta oni rade i onda oni znači toliko se neprijateljski ponesu prema poslanicima i druge navode na to. I zbog toga znači Allah zaista pokazuje kakvo je njihovo neispravno srce, ali oni su i dalje ljubomorni i sve više i više u toj ljubomori se znači na sebe tu kaznu. I ovo je bilo, kaže obećani Mesija alejhi selam, znači u vrijeme
poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da i jevrejski i kršćanski ti svećenici su ne samo da nisu prihvatili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, već su znači toliko protivljenja imali i neprijateljstva, i to je bilo njihovo znači postalo da druge navode na neprijateljstvo. Obećan Mesija alejhi selam kaže, dok u početku islama samo nekoliko je bilo muslimana, a ti neprijatelji su znači imali više i sljedbenika, i više su bili finansijski, i u svakom znači smislu su bili kao napredniji, i oni su znači na toliko grozan način se ophodili prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovim ashabima, i nisu željeli da ova Allahova vjera znači se ukorijeni na ovom svijetu, već su željeli da oni znači unište ove sljedbenike, i zaista nisu htjeli da se znači ova religija ukorijeni u ljude, i jer su znali da će to biti kraj njihovih religija i njih. I oni su onda znači zbog ovoga toliko zla uradili muslimanima i ubijali su mnoge muslimane. I 13 godina su znači to nastavili, i mnogi iskreni vjernici su zaista izgubili svoje živote na najbrutalnije znači načine. Žene su bile ubijane, djeca. Obećani Mesija alejhi selam kaže, i tada Allah dželešanhu je naredio da ne smiju da se znači im suprotstavljaju, i znači iako su ulice bile natopljene njihovom krvi, znači kao životinje su bili ubijani, oni nikada nisu se žalili radi toga. I znači nevjernici iz Mekke su zaista pokušali na svaki način da zaustave poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali njegova znači ista poruka je uvijek bila da je poslan da uspostavi jedinstvo, Allahovo jedinstvo na ovom svijetu, i zbog ovoga ga je Allah dželešanhu poslao. Hazreti Muslim Maud piše u vezi ovoga, kada je opozicija bila ogromna i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi počeli širiti poruku islama da je jedan jedini Allah, i znači da su svi poslanici koji su došli prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem svjedočili u Allahovo jedinstvo i pozivali svoje ljude u ovakvo učenje da vjeruju znači u jednog Boga i da odbace idole, jer ti idoli nemaju nikakve moći. I rekli su: o ljudi Mekke, zar ne vidite kad stavite svoje žrtve ispred tih idola i muhe napadnu na njih, oni nemaju snage ni da te muhe rastjeraju ispred njih. I ako ih neko napadne, oni sebe ne mogu braniti. I ako im neko postavi pitanje, oni ne mogu odgovoriti na to pitanje. Ako im neko pita za pomoć, oni nemaju način da pomognu. Kako god, onaj koji je jedan, Bog koji je jedan, on odgovara onima koji pitaju ga, koji traže pomoć, on pomaže i daje uspjeh. Od njega dolazi znači svjetlost koja prosvjetli srca onih koji su predani. Onda zašto vi napuštate takvog Boga i dajete svoj život za ništa? Zar ne vidite
kad ste znači napustili jedinstvo Allahovo, vaše misli su loše, vaša srca su vi ste znači pali u svake znači srca su vam crna zbog toga što ste ostavili Allahovo jedinstvo, imate razne sumnje, vi ne razdvajate nešto što je ispravno od neispravnog, niti zlo od dobrog. Vi znači odbacujete svoje majke, sestre i ne dajete im znači prava njihova na način na koji se znači ophodite prema svojim suprugama je grozan. Vi uzimate imovinu siročadi, vi se ponašate grozno prema udovicama, vi uzimate prava drugih da bi uspostavili svoju neku čast. Vi uopšte nemate ništa protiv krađe, kockate se, pijete, nemate uopšte znači želje da spoznajete, da imate znači znanje, onda koliko ćete ostati toliko od Allaha dželešanuhu, odbacite to i znači te zla koja su u vama i reformišite se i prihvatite Allahovo jedinstvo. I na današnjici oni koji imaju znači ovakve zla, oni su znači na današnjici neke nacije koje imaju ovakva zla u sebi, to je zbog toga što su ostavili istinski tevhid. I ovo je nažalost stanje nekih muslimana. Hazreti Muslima Maud radijallahu anhu kaže, Hazreti Muslima Maud kaže, koje god blago dobijete, to potrošite na svoju zemlju, na svoje na žene, na siromašne, na siročad, na udovice, znači da bi ispunili prava prema ženama i svima drugima. Siročad su znači čast od Allaha dželešanuhu i brinuti se o njima, to je nešto najveće. Pravda nije dovoljna, morate imati milost uz to. To su karakteristike vjernika. Nemojte se samo boriti da uspostavite svoje prava, nego se žrtvujte također. Zaista smo slabi, ali nemojte da samo na to mislite. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da istinu je Allah nam poslao i kroz Muhameda sallallahu alejhi ve sellem istina i pravda će da bude uspostavljena i vlada i znači milosti i ispravnosti gdje niko neće biti znači umanjeno mu će biti uspostavljena, a nepravda prema ženama i robovima će biti izbačena. Šeitan će biti uništen, a jedinstvo Allahovo uspostavljeno. Kad je ovo učenje bilo dato Mekanlijama i ispravni ljudi koji su bili dobronamjerni počeli ga prihvatati, poglavice Mekke su otišle kod Amidže poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kod Ebu Taliba i rekli, on si rekli, ti si naš poglavica i zbog tebe nismo ništa rekli tvome bratiću Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ali sada je vrijeme da napraviš znači odluku ili i ga pitaj šta on želi od nas. Ako želi čast i naše poštovanje, mi ćemo ga staviti kao našeg poglavicu. Ako želi bogatstvo, mi ćemo mu svi dati od svog bogatstva. Ako želi da znači da se oženi, neka kaže bilo koja žena iz Mekke, mi ćemo ga oženiti njom. Mi ništa od njega ne tražimo, osim da prestane da govori loše u vezi naših idola. Ali može da govori da je Bog jedan, nek to radi, ali da ne govori ništa loše protiv naših idola. I mi ćemo znači da uspostavimo mir između njega i nas. I kao
reci mu da znači ti ga navedi da ovo prihvati, ili ćeš ti znači odreći se svoga bratića, ili ćemo mi znači tebe odbaciti kao našeg vođu ili poglavicu. Ebu Talib, znači ovo je bilo teško za njega. Za Arape najveći ponos je bio u njihovom, znači tim plemenima i njihovim poglavicama. Znači poglavice su živjeli za svoj narod, a također narod za njih. Kad je čuo ove riječi, Ebu Talib je bio vrlo uznemiren. Pozvao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: moj bratiću, moj narod je došao i traži od mene i govore da nude tebi svašta. I rekli su mi, ako ti ne prihvatiš da ja moram tebe se odreći, ili će se oni odreći mene. Kada je ovo govorio, Ebu Talibove oči su bile pune suza, također poslanikove sallallahu alejhi ve sellem kad ga je ugledao takvog i rekao je: o moj amidža, ja tebi ne govorim da ti ostaviš svoj narod, a umjesto toga da mene znači pomažeš, ti možeš ostaviti mene, a budi u svoj narod, ali kunem se jedinim Bogom koji nema druga, i da mi stave sunce na desnu, a mjesec na lijevu ruku, ja nikada ne bi znači prestao da govorim u vezi Allahovog jedinstva, to je tevhid. Ja ću ovo nastaviti dok me smrt ne zadesi, a ti odluči šta je najbolje za tebe. Ove riječi koje su bile pune iskrenosti su bile dovoljne da otvore oči Ebu Talibu. Iako nije on prihvatio islam, ova poruka je bila bolja od bilo kojeg blaga. Ebu Talib je tad rekao: o moj bratiću, nastavi da radiš svoje dužnosti. Ako ljudi žele da me napuste, moji ljudi neka to urade, ali ja tebe neću napustiti. Radi tevhida, poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi su također prošli kroz toliko poteškoća i obećan Mesija je napisao, oni su svoje znači glave davali radi tevhida govoreći ehad, ehad, jedan je Allah, jedan je Allah. Oni su to radili sa istrajnosti. I ovo je sve zlo koje je, znači oni su radili je zbog toga što su pripisivali druga Allahu. I na današnjici gdje god vidimo da se ovakva zla radi prema drugim narodu ili osobama, kao što sam spomenuo ranije, to jeste zato što su ti ljudi napustili tevhid, jedinstvo Allaha dželešanuhu. I znači naša dužnost je da nastavimo da znači širimo Allahovo jedinstvo i moramo za sebe moralno i duhovno znači popravimo. Jedino tada možemo biti znači oni upisani koji vjeruju u tevhid i koji znači se ponašaju prema naređenjima Allaha dželešanuhu, da Allah dželešanuhu nam pomogne da to ispunimo. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر